Poštovani gledaoci, ovo su Zlatiborske vesti za 22. decembar. Predsednik Skupštine opštine Čajetina Miloje Rajović zadovoljan je radom Čajetinskog parlamenta u ovoj godini i podseća da budžet opštine Čajetina za 2018. godinu iznosi 2 milijarde i 9 miliona dinara. To je jedan od najvećih budžeta u okruženju koji se svake godine uvećava za najmanje 10%. U protekloj godini održano je 20 sednica Skupštine opštine Čajetina, a 21. zakazana je za poslednju nedelju decembra. Tada će biti usvojeni planovi rada javnih preduzeća i ustanova za 2018. godinu. Ovo je po rečima predsednika Skupštine Miloja Rajovića prvi put da se planovi za narednu godinu usvajaju u rekordnom roku, odnosno pre završetka kalendarske godine, i navodi razloge zbog kojih se ova praksa uvodi. Prethodnih godina kod nas, a i drugim opštinama, usvajao se samo budžet, ako se moglo stići pre nove godine, a planovi rada javnih preduzeća i ustanova su ostajali za januar, februar, tako da to nije bilo dobro funkcionisanje, ali evo, mi smo možda i među prvima u Srbiji gde i budžet i planove rada javnih preduzeća usvajamo u prethodnoj godini i na taj način ostavljamo veliku mogućnost da se brže i efikasnije radi nego u ostalim lokalnim zajednicama u Srbiji. Kaže da 2017. godina predstavlja veliku prekretnicu u infrastrukturnom razvoju opštine. Velika sredstva uložena su u izgradnju puteva i ulica, vodovodne i kanalizacione mreže. Započela je izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda na Zlatiboru, a jedan od kapitalnih projekata u koji opština Čajetina polaže veliku nadu je izgradnja Zlatiborske gondole. Ukoliko sve bude išlo po planu, ova investicija završit će se do kraja naredne godine. Tada će opština Čajetina biti daleko ispred drugih opština u Srbiji i kao takva privući pažnju velikog broja domaćih i stranih gostiju. Benefit opštine Čajetina, prema Rajovićevim rečima, donela bi izgradnja autoputa Beograd-Čačak. Ipak nadam u sve ove najave Vlade Republike Srbije da se završava ovaj put Beograd-Čačak, odnosno Požega. Nadam se da u narednoj godini će biti otvoreno barem polovina tog puta, to je Obrenovac-Čačak. Tako da će svi ti ljudi, a najviše ih ima iz Beograda, lakše i efikasnije doći do Zlatibora. Tako da se nadam u završetak naših investicija za godinu ili godinu i pol dana, koje su važne za našu opštinu, a ujedno završetak i državnih investicija koje će Zlatibor povezati sa našim najvećim gradom, sa našim glavnim gradom Beogradom. Rajović dodaje da su u budžetu za narednu godinu velika novčana sredstva namenjena unapređenju razvoja poljoprivrede kroz različite vidove subvencija za nabavku mehanizacije, izgradnju objekata i slično, kao i za poboljšanje rada ustanova, socijalnu zaštitu, vrtiće. Iz godine u godinu povećavaju se ulaganje u sport, te za narednu godinu u ovu svrhu izdvojeno 40 miliona dinara. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje podsjetio je građane da od 1. januara 2018. godine stupaju na snagu nove odredbe za penzionisanje koje su u skladu sa zakonom o PIO. Starosna granica za izlazak u starosnu penziju se kod žena pomera za 6 meseci, tako da je uslov za žene u 2018. godini 62 godine života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Građanima koji nameravaju da se penzionišu po propisima koje važe u ovoj godini, radni odnos mora da prestane najkasnije 29. decembra, ističe fond. Sve filijale, službe i ispostave Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje radit će u subotu 30. decembra 2017. godine od 7.30 do 15.30 časova, i to samo službe prijema zahteva i pravne pomoći, kako bi se omogućilo osiguranicima da blagovremeno podnesu zahtevi i ostvare pravo na penziju u skladu sa uslovima važećim u 2017. godini. Zahtevi će se primati bez obzira da li su priloženi svi dokazi potrebni za odlučivanje o zahtevu. U nedelju 24. decembra u Domu zdravlja u Čajetini će biti organizovani preventivni pregledi. Ova akcija se planira za građane koji iz bilo kog razloga nisu u prilici da obave preventivne preglede u redovnoj proceduri. Građani, uključujući i one bez zdravstvenog osiguranja, moći će u Čajetinskom domu zdravlja već ove nedelje u vremenu od 8 do 16 časova proveriti svoje zdravlje. Radit će se ultrazvučni pregledi abdomena pacijenata, kao i holesterol i trigliceridi iz krvi. Preventivni pregledi obavljaće se od 8 do 16 časova. Direktorka doma zdravlja, doktorka Mirjana Đurović, pozvala je građane da iskoriste priliku i da izvrše preventivne preglede. Preporuka lekara je da, ukoliko je moguće, pregled obave pre prvog obroka, jer se tada dobijaju tačnije rezultati. To važi kako za laboratorijske nalaze, tako i za ultrazvuk. I našim pacijentima, kad inače radimo ultrazvuk, dajemo tu pripremu. Bilo bi dobro da dan pre toga, znači, imaju lakšu hranu,
bez kupusa, pasulja, graška, znači nečega što stvara gasove, da uveče posle 8 sati više ne jedu do sutra do tog pregleda. Ujutru je idealno popiti ili nezaslađen čaj ili vodu, negde oko litar tečnosti, da bi se napunila bešika. Time smo znači objedinili sve i taj ultrazvučni pregled onda bude najmerodavniji. Znači možemo da vidimo i mokraćnu bešiku, možemo da vidimo žučnu kesu, a ako stomak nije nadut, nema mnogo gasova, onda se bolje pregledi ostalih organa. U Domu zdravlja u Čajetini naglašavaju da su preventivni pregledi besplatni i da ih mogu obaviti svi građani, kako oni koji imaju zdravstveno osiguranje, tako i oni bez zdravstvene knjižice. Pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, Vojske i Bezbednosno-informativne agencije danas je isplaćen bonus od po 10.000 dinara, rekao je ministar policije Nebojša Stefanović. Stefanović ističe da je jučerašnjom odlukom Vlade Srbije ispunilo obećanje dato svim pripadnicima sektora bezbednosti, kako prenosi list Danas, ministar je rekao da mu je drago što će odlukom predsednika Srbije i vlade u narednoj godini plate svih pripadnika sektora bezbednosti biti povećane za 10%. Novogodišnja dečija žurka uz haos animatore, Deda Mraza i Vatromet sa puno muzike i zabave održat će se u sredu 27. decembra u Domu kulture u Čajetini. Početak žurke je u 18.30. Ulaz je besplatan. Organizatori su Sportski centar Čajetina, Turistička organizacija Zlatibor i Opština Čajetina. Isplata drugog dela novembarskih penzija počela je danas dostavom na kućne adrese i isplatom na šalterima pošta. Uplata na tekuće račune najavljena je za sutra. Dinar je danas ojačao prema evru za 0,2% u odnosu na juče i zvanični srednji kurs iznosi 119,02 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Najviša vrednost srpske valute prema moneti eurozone u 2017. godini bila je 17. novembra, kada je kurs iznosio 118,47 dinara za evro, a najniža je zabeležena 3. i 13. februara, kada je 1 evro koštao 124 dinara. Indikativni kurs dinara prema dolaru je ojačao za 0,2% na 100,30 dinara za 1 dolar. Košarkaši Zlatibora plasirali su se u polufinale Kupa Košarkaškog saveza Srbije pošto su na gostovanju u Staroj Pazovi savladali domaći Dunav sa 68-58. Čajetincima je ovo bio prvi trijumf nad timom iz Starih Banovaca u 4 međusobne utakmice, a u polufinalu ih očekuje okršaj sa ekipom Beovuka 72. U drugom polufinalu sastaće se Metalac i Mladost iz Smederevske Palanke. A skijaška sezona na Torniku zvanično je počela juče. Prva dva dana za skijaše i bordere bila su besplatna, dok će sutra i u nedelju važiti popust od 70%. Na stazama Tornik i Čigota, koje su trenutno u funkciji, ima do 30 cm utabanog snega. Posetiocima je na raspolaganju i bob na šinama. Radno vreme ski centra Tornik je od 9 do 16 časova. U Srbiji u subotu pretežno oblačno uz malo susnežice i snega, prevashodno u centralnim i južnim predelima. Na severu suvo uz delimično razilaženje oblaka i sa povremenim sunčanim intervalima. U Užičkom regionu u subotu oblačno uz moguću kratkotrajnu susnežicu i sneg. Vetar slab do umeren, severni i severozapadni. Pritisak iznad normale. Minimalna jutarnja temperatura kretaće se od 0 do 1, maksimalna dnevna od 3 do 4, na Zlatiboru do minus 1 stepen. U nedelju promenljivo oblačno uz porast temperature. Pre podne je moguća kratkotrajna kiša i susnešica, a popodne suvo uz postepeno razilaženje oblaka. Od ponedeljka još toplije sa više sunčanih sati, ali ujutru uz moguću maglu u ponedeljak i utorak. U sredu toplo za ovo doba godine uz umeren južni i jugoistočni vetar i na oblačenje sa kišom popodne i uveče. U drugoj polovini sedmice nešto svežije, ali i dalje iznad proseka za decembar. Informacijom o vremenu završavamo današnje vesti. Hvala na pažnji i želimo vam prijatan vikend.